i kontinuitet dobrih rezultata na velikoj evropskoj sceni. Koliko rada, odricanja i strategije stoji iza ovog uspjeha? Kakav je potencijal ove generacije i šta su naredni ciljevi? Ovoga jutra razgovaramo sa jednim od trenera koji je predvodio reprezentaciju sa Mladinom Jokmanovićem. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Pa evo, za početak, koliko je bilo zahtjevno pripremiti ekipu za ovako veliko takmičenje? Da li ste očekivali ovoliki broj medalja? Jesam li ja dobro rekla u najavi 22 osvojene medalje? Dobro ste rekli. Nikada nije lako pripremiti ekipu ni za lokalni turnir, da kažem, a ne za prvenstvo Evrope. Uvijek su tu veliki izazovi, pritisak za njih koji nastupaju, neko iščekivanje. Tako da veoma smo zadovoljni ovim rezultatom. Znači, prvenstvo Evrope ove godine bilo je najmasovnije ikada u istoriji ovog sporta, preko 2000 takmičara, za takmičare do 16, do 18, do 21 godinu za seniore i za veterane. Jedan ogromni sportski događaj koji je trajao 10 dana. Tako da moramo biti zadovoljni jer ako je mjerilo da nas sljedeće godine očekuje prvenstvo Evrope kod nas, do 21 godinu i za seniore, mislim da ćemo imati razloge i da ozbiljno radimo i da će imati da se prikaže jedna dobra postava crnogorskog džiu-džicu. A šta biste izdvojili kao ključ uspjeha ove generacije? Pa, ako bih morao da izdvojim jednu stvar, to su treneri. Morao bih da izdvojim trenere koji mislim da u Crnoj Gori imamo stvarno jednu sjajnu generaciju. Počev od samih ljudi koji čine trenutno stručni štab, od Dejana Vukčevića, Mirjane Martinovića, Arsama Ilića, moje malenkosti, nekoga ću zaboraviti. Također naši treneri, veterani iz Nikšića su tu, gospodin Banda i Đurović. Tako da jedna odlična postava koja prije svega u klubovima radi sjajno, što je jedna baza. I onda moramo imati kvalitetne reprezentativce godina. A koji trenutak sa prvenstva vam je ostao najupečatljiviji? Pa mi smo ovog puta uspjeli da dođemo do medalje, do bronze u mix team nevazi. To su 3 ženska borca, 3 muška borca, reprezentacije protiv reprezentacije. Mi do sada nismo imali tu medalju. Prethodne godine u Belgiji nismo bili ni blizu da dođemo do medalje. Ovaj put smo malo konsolidovali redove. Još tu ima nekih detalja, još nekih kategorija koje mene kao selektora pomalo muče, ali to ćemo da kažem, sklopimo i riješimo sve za sljedeće nastupe. Važno je da smo dokazali da možemo da budemo u 3 nacije u Evropi. Ostavili smo Grčku bez medalje na Heraklionu, domaćina, mislim da nije mala stvar, da kažem za početak. Koliko su mladi sportisti, mladi generalno danas spremni na odricanja koji ovaj nivo zahtjeva? Pa sve manje i manje, moram to da vam kažem, jer su ogromne distrakcije. Veliko je, da kažem, odvlačenje, svi spoljni faktori rade protiv sporta, da kažem. Ali nije im zamjeriti, svi se mi nekako borimo sa tim stvarima. Kada malo dublje zađu u sport, kada osjete koliko dobrobiti im donosi u smislu suočavanja s iskušenjima, rješavanja problema, dobrobiti za tijelo, za čvrstinu karaktera, taj pravi vježbač, borac, reprezentativac, nakon nekih 4-5 godina mislim da nema više dileme, da je na pravom mjestu, da, što mi kažemo, da nema nazad, jer mnogo je vremena koje se tu uloži, veliki rad i trud, i onda je bolje naplatiti taj rad i trud nego dići ruke od
I koliko je zapravo odricanje potrebno? Koliko je potrebno treninga? Pa mnogo. Ja bih rekao u svakom sportu. Što se tiče jiu-jitsu, on je jedan veoma zahtjevan sport. Sport koji zahtijeva višestranost, kompletnost u više elemenata borbe. Tako da zavisi kojeg, da kažem, stručnjaka pitate da li je usko stručnost u jednom elementu nešto što zahtijeva veliko odricanje ili i što je teško, ili je višestranost to što je veoma zahtjevno. To već zavisi i od vježbača. Neki vježbači se bolje snalaze u disciplinama koje su, da kažem, ekspertiza jednog elementa, kao što je to nevaza disciplina, koja je parterna borba gdje imamo bacanja, poluge, gušenja. Drugi takmičari se bolje snalaze u disciplini, na primjer, fighting, koja je miks udaraca, bacanja i trećeg dijela borbe. Ali svakako svaka disciplina je strašno zahtjevna za sebe i na svoj način i sigurno da bez rada i truda i bez posvećenosti ne može da se postigne ništa ni na lokalnom nivou. A kakva je saradnja unutar stručnog štaba? Pa mislim da nikad nije bila bolja. Pomenuo sam vam imena koja su u ovom trenutku tu. Mislim da su zadnjih godinu dana dvije rezultati pokazali sve. To je jedna saradnja koja mora da se održi, gdje mi radimo svi kao jedan u interesu da reprezentacija što bolje prođe, da eto sa toliko uslova koliko imamo i što možemo i našeg znanja da im prenesemo, da to urodi, da kažem, plodom, da oni se vrate sa što boljim rezultatom, da mogu da dobiju neku premiju sjutra, stipendiju, mladi takmičari, to sve njima znači, jer većinom priča koja se plasira i koja ide, da kažem, kao kontraargument sportu je da je to nešto što se radi uzalud, a to uopšte nije tako. A da li Crna Gora ima potencijal za još veće uspjehe u budućnosti? Pa ja mislim da sigurno imamo. Sigurno imamo i sada što se tiče, na primjer, seniora, to su rezultati koji se najviše broje u odnosu na do 16, do 18, do 21 godinu. Mi smo imali, znači, tu timsku medalju. Imali smo nekoliko rezultata, ali, na primjer, ako uporedimo sa prije par godina, mi nismo imali seniora osim možda nekog individualca, jednog koji zasija po generaciji. Mi sad već imamo ekipu za mix team, što je veoma bitna stvar. Znači 6 ili 12 sa zamjenama kvalitetnih seniora koji mogu da izađu na crtu u drugoj reprezentaciji, Njemačkoj, Francuskoj, Grčkoj, Rumuniji. Tako da bez toga mislim da je priča o nekom jednom svemoćnom individualcu neodrživa, jer ona jedna prehlada, jedna povreda, jedan mali detalj koji nije u redu tog dana, pojedinac je opstruiran. A kada imate tim i više ljudi koji mogu ozbiljno da pariraju drugim reprezentativcima, onda vas, da kažem, i druge reprezentacije drugačije gledaju i, da kažem, ozbiljni ste. A to znači da su ljudi danas više zainteresovani za jiu-jitsu, je li tako? I generalno za borilačke sportove? Pa može se reći da postoji veća informisanost, dostupnost informacija i onda bih rekao da svako kad tad nađe to što ga zanima. Možda je prije bilo malo drugačije što se tiče informisanosti. Naprimjer, dok sam ja bio klinac, kada sam počinjao, nije moglo da se nađe mnogo informacija o sportu. Generalno ničemu. Ja nisam mogao da nađem sad šta je jiu-jitsu, zašto je drugačiji od judoa, zašto je drugačiji od karatea, zašto je drugačiji od boksa. Jednostavno ne, neko vam nešto kaže, vi na osnovu toga se usmjeravate. Sad već svako dijete zna otprilike što je što
ima nekog omiljenog borca, prati nekog pojedinca koji je interesantan, da li karakterom, da li u performansu, tako da rekao bih da je bolja zastupljenost. A koliko podršku imate od sistema i da li je to dovoljno za dobre rezultate, za vrhunske rezultate, tako da... Pa neka vrsta podrške postoji u smislu da savezi dobijaju neka sredstva od ministarstva, odnosno od vlade, klubovi dobijaju sredstva od opštine, ali sad da je dovoljno za ovaj intenzitet rezultata i naš kalendar, rekao bih da nije, da može bolje uvijek, ali eto i to što možemo da kažem da dobijemo na osnovu nekih konkursa i parametara, nama sigurno znači. Jedino što je neka hronologija tih stvari malo upitna, s tim što nama, evo, već smo završili jedno prvenstvo Evrope, spremamo se za prvenstvo države, prestoji nam prvenstvo Evrope u drugim disciplinama, jer jiu-jitsu ima više disciplina, prvenstvo svijeta, prvenstvo Balkana, na primjer, konkurs za klubove i dalje se čeka. I sad bilo je veoma izazovno izgurati sve te troškove reprezentativcima i savezu i reprezentaciji i nama kao trenerima ostati toliko dana u Grčkoj na uštrb familija, posla, svega, a nemamo konkretnih sredstava i dalje za 26. To je nešto što bi možda moglo ili ne može iz nekog razloga da ide na početku godine, to bi nam puno značilo. I koju poruku biste za kraj to poslali mladima koji žele da se bave ovim sportom? Pa prije svega da izaberu sport koji im se sviđa, da kažem, urone u njega, da se stvarno bave s njim, da ga prihvate kao jedan način života i onda nema greške, onda sve ide kako treba. Treba prepoznati sebe, stvoriti tu neki svoj mali sistem i način funkcionisanja, koji god sport da je u pitanju. Pozvao bih mlade da probaju da treniraju jiu-jitsu ili judo ili slične sportove iz razloga što su veoma dobri za tijelo, za, da kažem, karakter, razvijanje, čvrstinu i duha i tijela, tako da to otprilike. Hvala vam puno, jer ste bili naš gost ovoga jutra.